Milija Vuković je bio glumac koji je obeležio pozorišnu scenu ne samo Srbije, nego i nekadašnje Jugoslavije, ali je odabrao da ostane veran svom Kruševcu. Pored svoje porodice, on je najviše volao Kruševačko pozorište i svoj Vitoševac i time je svojim umetničkim delom postao temeljni kamen Kruševačkog pozorišta. Svojevremeno je to njemu rekao Momir Bradić i rekao je da to nije glumac, nego je čudo od glumca. Inače, rado se odazivao i odlazio da kao gostujući glumac pomogne drugim pozorištima da naprave dobre predstave i ne samo što je glumio, on je i režirao. Ova pozorišna revija je specifična po tome što pozorišta u kojima je Milija igrao izvode svoje predstave, te je tako na repertoaru prva bila Čudo u Šarganu, a večeras je na programu predstava Knjiga u Milutinu Zvezdara teatra. Dolazi nam Tetka od milion dolara iz Aleksinca, zatim Čehovljeva soba iz Leskovce i završavamo sa jednom sjajnom predstavom Narodnog pozorišta Priština, ona koja raspušta vojske. 5 dana, 20 časova Kruševačko pozorište, 5 fantastičnih pozorišnih predstava u čast Milije Vukovića. Karte za preostale 3 predstave, Čehovljeva soba, Tetka od milion dolara i ona koja raspušta vojsku mogu se kupiti na biletarnici pozorišta.